pravi iskorak u poljoprivredi možemo da učinimo samo potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, dobijanju statusa kandidata za članstvo u Evropskoj uniji i naravno u narednih nekoliko godina punopravnim članstvom u Evropskoj uniji. A vrlo konkretno, ove godine Srbija, odnosno samo srpska poljoprivreda, je izgubila negde između 120 i 160 miliona evra zato što nije potpisan sporazum o asocijaciji i stabilizaciji, a upravo je to iznos sredstava na koje smo mogli da konkurišemo i zahvaljujući sigurno dobrim projektima koje imamo pripremljene i da dobijemo. To su takozvani IPA i IPARD fondovi i oni će nam biti dostupni u prvoj kalendarskoj, a to znači i budžetskoj godini, nakon potpisivanja sporazuma o asocijaciji i stabilizaciji. Koliko je to značajno za poljoprivredu, evo pokušat ću da vam objasnim kroz vrlo kratko poređenje. Ovogodišnji ukupan nagradni budžet Srbije je negde oko 360 miliona evra. Sa ovih 120 do 160 miliona evra koje smo ove godine izgubili, a verujem i ubeđen sam da će kad sine to sunce posle 11. to dobiti već u idućoj godini, praktično znači da bi budžet bio za trećinu realno veći. To najdirektnije znači da bi sva davanja koja imamo prema poljoprivrednicima za trećinu bila povećana i time bi se otprilike za trećinu povećala i konkurentnost njihove proizvodnje i ukupan kvalitet života na selu, pošto su ta sredstva namenjena i ruralnom razvoju i izgradnji infrastrukture nedostajuće na selu i razvoju farmerske proizvodnje i usvajanju standarda koji su potrebni i nužni da bi praktično sve barijere koje još uvek postoje za plasman naših poljoprivredno-prehrambenih proizvoda na tržište Evropske unije bile otklonjene.